Crveni krst Šid organizovao je u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine vanrednu akciju dobrovoljnog davanja krvi u prostorijama Crvenog krsta u Šidu. Odazvalo se 32 davalaca, dok je 7 bilo odbijeno zbog zdravstvenih razloga. Ocenu protekle akcije dala nam je doktorka Milica Vojinović iz Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine. Odziv davalaca je bio veći nego što je najavljen, 39. Od tih 39 davalaca, 32 je dalo krv. Ostatak, nažalost, nije mogao iz medicinskih razloga. Međutim, ohrabrili smo ih da dođu ponovo i da pokušaju naredni put. Zadovoljni smo odzivom, s obzirom da je bio veći od najavljenog. Nadamo se da će se tako nastaviti u tom duhu, s obzirom da su zalihe krvi izuzetno snižene i da je situacija nepovoljna što se tiče zaliha krvi. Među davaocima su bili i oni koji su to uradili po prvi put, a angažovani su bili i volonteri Crvenog krsta. Jedan od njih je i Nikolina Bašić iz Šida. Počela sam pre 2, pošto moj tata bio dobrovoljni davalac, onda sam ja razmislila da mogla i ja da probam i sad sam već redovni davalac, evo 6 sam dobrovoljno dala krv i ujedno i moj brat je počeo pre nekako. Ja iskreno kažem da bi trebao svako pokušati da da dobrovoljno krv, zato što ljudi se nekako i bolje osjećaju kad daju krv i nek proba svako ko može. Iz Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine i ovaj put su uputili apel davaocima da su zalihe minimalne i da se odazivaju na naredne akcije za davanje krvi.